korider iz osnovne škole Jovan Cvijić iz Kosturca. Trenutno se nalazimo u hali sportova u Požarevcu gde se održava opštinsko takmičenje u rukometu. Našu školu predstavljaju učenici 7. i 8. razreda. Bravo, Marko! Finalnu utakmicu igrali su protiv osnovne škole Vuk Karadžić iz Požarevca i pobedili rezultatom 14:5 i time se plasirali za opštinsko takmičenje. Za školski sport Srbije Klaudija Lalić.